Odluku o tome da li će biti stečaja ili ne u bijeljinskom žitoprometu tek treba da donese okružni privredni sud u Bijeljini. Sud je juče, 13. augusta, imenovao sudiju Dragana Mitrovića koji će saslušati obje strane i podnosioca zahtjeva za stečaj, radnike žitoprometa, ali i predstavnike vlasnika AD Žitopromet Bijeljina. Evo ja sam danas dobio rješenje od suda gdje je sud odredio, znači da se za 26. septembar u 12 sati će biti saslušanje na okružnom privrednom sudu ovdje u Bijeljini, gdje će sud saslušati i nas kao predlagače i drugu stranu, odnosno predstavnike žitoprometa, da bi donio odluku u vezi sa tim da li će se otvoriti stečaj. Naše duboko uvjerenje je da će stečaj biti otvoren, s obzirom da su ispunjeni apsolutno svi zakonski uslovi za otvaranje stečaja i mi se nadamo da će sud imati razumijevanja i hitno postupati, s obzirom da, kao što znate, u kompaniji je već i isključena struja i zarasta trava i tamo se već koje kakvi hoštapleri muvaju oko firme i nadam se da će i policija odraditi svoj i zaštititi imovinu. Radnici koji su podnijeli zahtjev za stečaj su, kažu u sindikalnoj organizaciji, svjesni da otvaranjem ovog postupka mogu izgubiti radna mjesta i imati problema sa povezivanjem radnog staža koji mjesecima nije uplaćivan. Ipak, nakon 11 mjeseci od obustave rada u septembru prošle godine, izdalo ih je, kažu, strpljenje. Posle 11 mjeseci neprimanja nikakvih nepovezanog radnog staža, imali smo strpljenje na 7 mjeseci, znači gdje nismo vršili pritisak toliko u nadi da će gospodin, većinski vlasnik, gospodin Pavlović, naći neko rješenje, jer ja sam išao nekoliko puta gdje je on ukazivao na to, govorio je iz nedelje u nedelje da će naći rješenje, ali eto, vremena više nije bilo, ljudi su iznemogli. I Tomić i Stevanović ističu nadu da do pravog stečaja neće doći, nego da će se tokom procesa koji će biti otvoren pojaviti investitori koji su spremni da ulože sredstva u oživljavanje proizvodnje, ali će zauzvrat tražiti kontrolu nad radom preduzeća. Upravo loš menadžment je, smatra Stevanović, i najveći krivac za prestanak rada, jer trenutno dugovanje od oko 5 miliona maraka čini samo oko 30% vrijednosti imovine žitoprometa, koja je procijenjena na minimalno 15 miliona. Očigledno je da ne postoje zdravi, normalni korporativni sistemi upravljanja i iz tog razloga je firma kolabirala. Stečajni postupak će pomoći nam da to vratimo na noge. Vi ste me pitali koliko može da traje. Stečaje mogu trajati po 10-15 godina. Ali ovdje mi se nadamo u investitore koji su se u velikoj mjeri javljali. Ipak samo otvaranje stečaja može usložiti situaciju jer će stečajni upravnik dobiti velika ovlaštenja, a bit će formirana i skupština povjerilaca koja će odlučivati o ponudama koje će dolaziti, ali i o drugim mogućim rješenjima za namirenje. Sagovornici smatraju da i sam većinski vlasnik u svakom momentu može izmiriti dio dugovanja i pokrenuti rad, može prodati dio akcija ili naći sa investitora do 26. septembra i zakazanog ročišta. U momentu obustave rade i stupanja u štrajk 3. septembra prošle godine, Žitopromet ima oko 230 radnika i dugovanje od oko 3 miliona maraka. Danas je broj radnika na čekanju oko 118, a ukupna dugovanja su oko 5 miliona.